Assalamu alaikum, cijenjeni gledalci ovog YouTube kanala Živjeti Islam. Dobrodošli na naš kanal, dobrodošli u naš novi video. U prvom dijelu ovog videa gledat ćete večer Kur'ana iz Muhadžirske džamije Džemat Osijek Međuislamske zajednice Sarajevo. 17. januar 2026. godine. Stavite like, napišite nam komentar i zapratite naš kanal kao podršku. بسم الله الرحمن الرحيم قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله أسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا Bismillahirrahmanirrahim. Hvala Allahu Đelešanu koji nas je uputio uputom Kur'ana kada je u časnoj knjizi kazao Estaizu billah inne hada Kur'ana jehdi lilleti hije aqwam, sa imenom Allaha milostivog samilosnog ovaj Kur'an vodi jedinom ispravnom putu. Hvala Allahu koji je sjedinio večeras naša srca oko Kur'ana kako bi nas njegova sveta riječ odveselila pripremljenom nagradom za one koji uče ili slušaju učenje Kur'ana. ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. I donosi radosnu vijest vjernicima koji čine dobra djela da ih čeka nagrada velika. Neka su Allah spas i mir na pejgambera našeg Muhammeda Mustafa alejhi salatu vesselam, koji je ovaj večerašnji mubarek skup uporedio sa ukusnim i sočnim voćem kada je rekao meselul mu'mini allazī yaqra'ul Qur'āna kemeselil utrudže rihuha tayyibun ve ta'muha tayyib. Vjernik koji uči Kur'an je kao utruđen, miris mu je lijep, a i okus prijatan. Draga moja braćo i poštovane sestre, Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Dobrodošli na tradicionalnu večer Kur'ana koju organiziramo u znak sjećanja na veliki događaj Isre i Mirađa. Posebne selame i tople riječi dobrodošlice iskazujemo našim gostima, cijenjenim čuvarima
Efendi Rahmanu, Hafizu Maridu Efendi Ibrahimoviću, Hafizu Abedinu Efendi Ismahiću i Hafizu Hamdi Efendi Soli, koji će nas provesti kroz ljepotu stila i izraza kuranskog teksta, ali i poruke koje treba da oplemeni naše duše i dotaknu dubinu naših srca. Zbog toga ću pozvati prvog učača, Hafiza Majda Efendiju Ibrahimovića, koji će nam učiti suru Fusilet i to od 30. do 36. ajeta. Hafiz Majd Efendija Ibrahimović rođen je 1979. godine u Maglaju. Završio je Gazi Muslebegovu medresu u Sarajevu, godinu dana učio arapski jezik u Medini, diplomirao je na Islamskoj pedagoškoj akademiji u Zenici, a zatim i na Fakultetu islamskih nauka u Sarajevu, odsjeku za imame, hatibe i muallime. Zvanje magistra i doktora nauka stekao je na Fakultetu za islamske studije u Novom Pazaru. Radi kao imam, hatib i muallim 23 godine. Trenutno je u džematu Solbunar Medžlis Islamske zajednice Sarajevo. Časno zvanje Hafiza stekao je 2011. godine. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين
بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. صدق الله العظيم. اللهم صل Hafizi su plemići ovog umeta. Uzvišeni Allah ih je počastio time što njihova prsa čuvaju vječni govor. Ali i svakog onog ko nauči nešto napamet iz časne knjige, to brižno čuva i primjenjuje u praksi. U sklopu edukacije odraslih u našem džematu organiziramo nekoliko kurseva. To su kurs sufare, težvida, halke Kur'ana i hifza, učenje napamet određenih sura. U sklopu večerašnjeg programa upriličit ćemo promociju 30 naših majki i sestara koje su u protekloj godini vrijedno radili sa Malimom Džennetom Salkić, koordinatoricom za ženski aktivizam u džematu Osijek, koja je u proteklih 8 godina harfovima i pravilama učenja Kur'ana podučila preko 200 žena. Večeras će njih 3 učenjem ajeta posljednje Allahove objave pokazati koliko je to vrijedan posao i šta za njih u praktičnom smislu znači ovo što su postigle sa svojom mualimom. Poslušati ćemo učenje naše sestre u vjeri Bečirović Haline. فمزاجهم في
الرحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين صدق الله العظيم. الله Svako od nas, da li iz Mekteba ili kasnijeg perioda, nosi iz džamije posebne uspomene kada je riječ o stjecanju znanja i njegovoj praktičnoj primjeni. U znak sjećanja na sav ovaj put na kojem ih je pratila Allahova milost i blagoslov meleka, rijed je da svršenicama hifza sure El Mulk, kursa teđvida i hatme Kur'ana dodijelimo priznanja i skromne hedije. Pozivam Efendincu Dženetu da uruči priznanja i hedije džematlikama koje su naučile na pamet suru El Mulk, a one su Bečirović Belko Rasema, Hadžić Jasmina, Halilović Jasmina, Harbaš Mirsada, Hođić Tina, Kremić Vahida, Mujan Jasmina, Nukić Hajra, Omerović Bahra, i Omerović Sabina, koja nije večer sada, nakon ćemo i njoj uručiti repliku. Našim džematlikama, posebno njihovoj mladini, Allah mu barek se ovaj veliki uspjeh. Yes. La ilaha illallah, Allah, Allah, wassalata ala mawlaina rasulillah. La ilaha
Zahvaljujemo se našim mekteblijama koji su nas počastili ovom lijepom ilahijom i podsjetili na nekoliko detalja iz veličanstvenog događaja Isre i Mirađa. A sada pozivam našeg drugog učača, Hafiza Abedina Efendiju Spahića. Hafiz Abedin Efendija Spahić rođen je 1992. godine u Zvorniku. Gazi u Svetljegovu medresu i je završio i diplomirao teologiju smjer fikha na univerzitetu Kasim u Kraljevini Saudijskoj Arabiji. Nakon završetka studija stupa na službu imama, hatiba i mualima u džematu Sultanović Islamske zajednice Bugojno, a nakon 5 godina provedenih u Bugoju prelazi u Medžlis Islamske zajednice Sarajevo i preuzima džemat Budnovići u općini Hadžić. Časnu titulu Hafiza ponio je 2013. godine. Hafiz Abedin nam uči suru Sebe i to od 10. do 15. ajeta. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد أن اعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا إن
تأكل من سأته فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين لقد كان لسبع في مسكنهم آية جنتان عن يمين وشمال كلوا من رزق ربكم واشكروا له بلدة طيبة ورب غفور صدق الله العظيم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. da je uz iskren nijet i snažnu volju moguće uspješno savladati učenje, dokaz su naše džematlike sa kojima dijelimo ovaj veliki mubarek i iz njihovog primjera uzimamo poruku da i mi krenemo njihovim stopama tražeći korisno znanje. Jedna od učenica Molime Dženete koja je prošla kompletan program edukacije u našoj muhađirskoj džamiji od učenja sufare, kursa teđvida i na kraju uspješno proučenje hatme jeste Adisa Gabala koja će nam proučiti nekoliko ajeta sure El-Mulk. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير صدق الله العظيم. الله أكبر الله أكبر
Bečirović Ramiza, Blažević Mirala, Hadžić Edina, Husić Kreva Tahira, i Karlović Hurija. Dobro, možemo i naknadno proučiti njenu hediju. Kovač Mersiha, Kršo Mirija, može Mirja Mirja. Stekano će za njemu preuzeti jedan drugi. Zatim Moco Hadžić Amina, nije tu. Nezir Safija i Sačić Lejla. Allahu barek ovim našim sestrama koje su završili uspješno kurs Teđvida. Ostalo da mi još da poslušamo trećeg učača, a to je Hafiz Hamdo Efendija Solo. Hafiz Hamdo Efendija Solo rođen je 2000. godine u Tešnju. Završio je Behramelovu medresu u Tuzli, a potom i Fakultet islamskih nauka u Sarajevu. Na istom fakultetu je magistrirao, a trenutno je student doktorskog studija na Fakultetu islamskih nauka. Radi na poziciji stručnog saradnika u nastavi za kirajet na Fakultetu islamskih nauka u Sarajevu i obnaša dužnost honorarnog imama u džematu Carina na Vratniku. Časnu titulu Hafiza nosi od 2017. godine. Hafiz Hamdo Efendija Solo uči nam ajete iz sure El Isra, i to od 78. do 85. ajeta. Hafiz gore. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا وقل جاء الحق
وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا آمنا بالله وصدق الله العظيم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. U našem džematu od 2018. godine kontinuirano se uči hatma sa našim džematlijama i džematlikama koji se priključe organiziranim halkama Kur'ana. Četvrtu hatmu je proučio dio večeras prisutnih sestara, a među njima je i Mirjana Osbatman, koja će nas počastiti učenjem jednog od 3 velika dana mirađa, kao što ste mogli da vidite ovdje i pročitate nešto o tim darovima, a to su posljednja 2 ajeta sure El-Bekara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا
proučiti nešto večeras iz Kur'ana časnog pred našim uvaženim hafizima. Pogotovo našim sestrama, ja sam osjetio tu dosta treme, zato što uče i pred hafizima, pred ovolikom publikom. Nije jednostavno učiti, otvoriti mushaf sam u kući i učiti pred nekim. Ima tu dosta treme i zato nećemo i zamjeriti na nekoj toj tremi i nekim možda grešnicama koje se potkrale prilikom učenja Kur'ana naših sestara. Bitno je učiti Kur'an. Jer Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, onaj ko uči sa lahkoćom Kur'an ima jednu nagradu, to što uči Kur'an. A onaj ko uči Kur'an sa poteškoćom ima dvije nagrade, duplu nagradu. Ima nagradu što uči Allahovu knjigu i ima nagradu što se trudi, što savladava te teškoće i trudi se, nastoji da popravi svoje učenje, da što bolje uči sveti Allahov govor. Na kraju ćemo dodijeliti i priznanja, zahvalnice, nagrade i našim sestrama koje su proučile 4. hatmu našem džematu. 5. hatmu nastavljamo oko Boga odmah. Ove naše sestre koje su završile kurs teđvida, vjerovatno još možda neke koje će se pridružiti njima, nastavljamo oko Boga sa svojom molimom učiti 5. hatmu i donositi bereket ne samo njima, u njihove živote, u njihove porodice, već i u čitav naš džemat. Zato pozivam Efendiju da je upući i nagrade i priznanja za naše sestre koje su završile učenje hatme. A to su Bečirović, Belga Rasema, Bučan Vinjala, Gabela Adisa, Hadžić Jasmina, Hođić Tima, i Ozbatman Mirama. Allahumma barek i našim sestrama koje su završile hatmu časnog Kur'ana. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, kada vam dođe gost, lijepo ugostite svoga gosta. Vidimo se inšala u nastavku ovog videa, u drugom dijelu ove lijepe večeri Kur'ana časnog. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu.